ću da ti pustim. Imam jednu opasnu ideju, da ti pustim. Ajde. Znamo. Kako bre znaš to? Snima dečko to kod mene. Koji bre dečko treba da snima, moj drugar? Moj brat, Sreten Čapo iz Požege, treba snimati. Pa on, on i snima. Kod tebe snima? Da, da, danas dolazi da snima to kod mene. Jao, brat. Evo, stižemo, brate, u putu smo. Evo. Ajde, momci, živeli. Živeli, brate. Ajde.